slike Zekonja Harisa Zukića. To je ovaj zeleni bik, momak u dukserici i bijeloj majici. Nasuprot dolazi briza šaranja od Harisa Patkovića iz Preočice. Evo Haris, onaj teško sa dugom kosom uz svog bika u prsluku. Harise, čujemo li se, prijatelju? Tako, idemo, idemo, idemo dalje, imamo još i dodatnu borbu. Ići će još borba između Zeke Anela Šarića i Zeke Jasmina Hasanovića. To je dodatna borba. Još jedna će borba biti. A posle ove borbe, jel ide Asime Struja? Pa onda ona dodatna. Eto, tako kaže Asim. Evo Ivro Zahiroviću, glavni youtuberu, specijalan selom, pozdrav. Ako nisi se već nanišanio, nanišani se, ponovit ću, specijalan pozdrav za Ivru Zahirovića od gospode orkestra Zuko Band. Eto youtuberu Ivro Zahiroviću, neka ti je sretno i veselo. Sve najbolje. Idemo, idemo, momci, imamo mnogo još igre, pjesme, ima nam gore ovaj orkestar zaduženo mnogo. Moraju one djevojke odraditi svoj posao. Džaba je, noć čini čuda. Zekonja od Harisa Zukića imao je borbu protiv bika Šaranje Hajrudina Porče u olovskim lukama i pobjedio. Bolji bio i pobjedio. A Haris Patković iz Preočice kod Viteza dolazi ovdje u Bakiće. Nesigurno sa lošom namjerom i ne predaje se. Nije došao sa zastavom na pola koplja. Kaže, ne nosim zastavu, hoću pobjedu. Jel tako, Harise? Svaka čar. Imaš krvi od Sinana, pravi. Sinan je samo navikao na pobjede. Dobijam signal, hoćemo li malo aktivnosti još? Samo malo. Evo, Vriza napao. I evo jedan napao za ovaj povratak. To je dokaz da nije loš bik. I ovako se vraćati, to je sigurno kvalitet. Uhu! Dobar Šaranja, a dobar i Zekonja. Dva isto imenjaka vlasnika, a bikovi bolji će pobjediti. Dobar je dobar Šaranja Patkovića, a isto tako i Zekonja od Zukića. Oho, pazite se, pazite se. Može li jedan aplauz, aplauz? Oho, ostavite, ostavite. Da vidimo šta se desilo. Da vidimo šta se desilo. Momci, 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 napustite arenu. Momak, slavlje poslje. Slavlje poslje, momak, iziđi. Šta kažeš, Harise? Gotovo. Ništa. Gotovo. Bolji bio pobjedio. Bik Zekonja.